nama je ofanzivac fudbalskog kluba Zrinjski, Miljan Govedarica. Miljane, prije dva dana ste stigli u Međugorje, obavili ste već nekoliko treninga, kako ste zadovoljni uslovima ovdje? Pa uslovi su maksimalno korektni, klub nam je obezbijedio dobre uslove, vrijeme nas je poslužilo, bilo je lijepo vrijeme. Sve je super od hrane do hotela, terena, tako da imamo sve uslove da se dobro pripremimo za naredni period. Sutra je na raspored jedan prijateljski meč, poslije toga se vraćate u Mostar, idete kasnije na drugi dio priprema, evo koji su planovi možete otkriti? Pa ništa, sutra imamo tu prijateljsku utakmicu protiv Varaždina gdje vjerojatno gdje rezultat nije bitan, ali moramo odraditi trenerove zamisli, uigravamo se, došli su neki novi igrači, tako da to će nam dobro poslužiti da se uigravamo za naredni period. Evo, malo prije si već spomenuo, malo se ekipa promijenila tokom ovog januarskog prijelaznog roka. Došli su neki igrači koji su već bili tu, kako sada zadovoljan igračkim kadrom. Misliš li da ste jači, slabiji? Neki komentar da je Zrinjski možda trenutno najbolja ekipa. Šta kada je u pitanju igrački kadr? Pa mislim da smo se dobro pojačali dolaskom Bilbije, Filipovića i Čorluke. Očekuje se vjerojatno još neki novi igrača. Mislim da ćemo dosta jači biti sad u nastavku prvenstva i da se mogu očekivati dosta bolje igre naših tima. Što znači bolje igre? Da li se Zrinjski može boriti za titulu? Pa naravno da borćemo se za titulu i kao i za kup. Tako da mi ne odstupamo od naših ciljeva koji je klub dao nama pred početak ove sezone. Jer se nas nismo neke igre pružali zadovoljavajuće, tako da mislim da će se to sad popraviti. Ok, hvala ti puno i puno sreće.